Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen pozdravila je blagi napredak vlasti u Bosni i Hercegovini u proteklom periodu, ali je naznačila da ostaje mnogo posla u ispunjavanju ključnih prioriteta na putu ka Europskoj uniji. Tu, kako kaže, vlasti moraju raditi kao jedno, bez političkih podjela. The completion of the 14 priorities and there especially the rule of law, the law on courts and the law on conflict of interest are very important. First of all, it's good for the country. That's the most important part. Secondly, it is of course a convincing proof of the capability to move forward and to strengthen. U okviru takozvanog plana rasta najbitnija je odluka o novoj finansijskoj pomoći od 6 milijardi eura za zemlje Zapadnog Balkana. Ono što je najviše sve interesovalo, ima li konkretnih pomaka ili datuma za otvaranje pregovora, no to nije bio prvi fokus ove posjete. Ja se ne želim referirati na način hoće li to biti, ne znam, do 15. ili do ovog onog. Naša obveza unutar institucija, odnosno izvršne i zakonodavne vlasti, jeste da radimo predano na reformama. To ćemo činiti i prije svega da dođemo do usuglašenih stvari kad je u pitanju i vijeće ministara, kako bi jednostavno imali bržu prohodnost. Von der Leyen je stigla u Bosnu i Hercegovinu u oči izvještaja o napretku Bosne i Hercegovine u ispunjavanju preuzetih obaveza na evropskom putu, koji bi trebao biti objavljen 8. novembra. Ovo je njena treća posjeta Bosni i Hercegovini u posljednje 3 godine. U decembru prošle godine Bosni i Hercegovini je odobren kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji. Međutim, prvi koraci na evropskom putu napravljeni su prije 26 godina, kada je BiH dobila autonomne trgovinske povlastice. Od tada do danas Evropska unija je njen najveći trgovinski partner. Formalniji korak za dobijanje članstva bio je prije 15 godina potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. 8 godina kasnije BiH je uputila zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. Definirano je 14 ključnih prioriteta koji se trebaju ispuniti prije početka pregovora o punopravnom članstvu. Odnose se na demokratiju i funkcioniranje institucija, vladavinu prava i reformu javne uprave. Tek su rijetki ispunjeni. Na čekanju su zakoni i izmjene zakona u sferi pravosuđa, slobode medija i izražavanja te sprječavanja torture. Jako malo toga se desilo što je značajno promijenilo svakodnevnicu građana i privrede. S druge strane, ako pogledate iz perspektive onih uslova koje Europska komisija i Europska unija postavila pred Bosnu i Hercegovinu, nijedna od tih 3 liste u potpunosti nisu ispunjene i to sasvim sigurno umanjuje potencijal Bosne i Hercegovine da otvori pregovore. Investicioni plan Evropske unije za Zapadni Balkan težak 6 milijardi eura, a više od 2 milijarde je bespovratnih sredstava i njima Unija želi pomoći zemljama Zapadnog Balkana da ostvare reforme neophodne za integraciju u Evropski blok. Nije beznačajno, pomaže za sustizanje tih nekih ekonomskih parametara, pokreće javnu upravu da priprema projekte, da aplicira i tako dalje. To je na liderima da odluče da li je ta ponuda za njih dovoljno dobra, da promijene svoje ponašanje, ali kao neko ko promatra imam određenu dozu skeptičnosti da će to zaista i da uspije. U okviru balkanske turneje, osim Bosne i Hercegovine, von der Leyen je posjetila i Sjevernu Makedoniju, Kosovo, Crnu Goru i Srbiju.